Sjednica novog saziva Skupštine opštine Budva, koje je zakazalo Ministarstvo javne uprave sa jednom tačkom dnevnog reda izbor predsjednika Skupštine opštine Budva, nije održana jer Skupštinskoj službi u predviđenom roku nije predat ni jedan predlog za izbor predsjednika Skupštine. Šumski požar koji je zahvatio zaleđe Budve na nepristupačnom terenu, a koji je prouzrokovao udar groma kod sela Uglješići, pripadnici opštinske službe zaštite i spašavanja već treći dan drže pod kontrolom. Nakon što je glavni državni arhitekta nedavno dao saglasnost na izmijenjeno i dopunjeno idejno rješenje turističkog kompleksa na Skoči Djevojci, iz mjesne zajednice Reževići najavljuju nove prijave i sudske postupke. Sjutra pretežno sunčano, vjetar promjenjivog smjera, slab do umjeren. Najviša dnevna temperatura vazduha do 38 stepeni. Dobro večer, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Sjednica novog saziva Skupštine opštine Budva, koju je zakazalo Ministarstvo javne uprave sa jednom tačkom dnevnog reda, izbor predsjednika Skupštine opštine Budva nije održana, jer kako je na početku zasjedanja istakao najstariji odbornik Savo Medigović sa izborne liste Budva naš grad, koji je i predsjedavao, Skupštinskoj službi u predviđenom roku nije predat niti jedan predlog za izbor predsjednika Skupštine. Sjednica je prekinuta, a kako se čulo nezvanično, nakon zasjedanja, rok za formiranje vlasti u Budvi nije 6. avgust, već je to 17. avgust, koji se datira na 60 dana od momenta kada su rezultati izbora u Budvi, koji su održani 26. maja, objavljeni u službenom listu Crne Gore. Sjednica je prekinuta, kako se nezvanično čulo nakon zasjedanja, rok za formiranje vlasti u Budvi nije 6. već 17. avgust, koji se datira od momenta 60 dana kada se rezultati sa izbora u Budvi, koji su održani 26. maja, objavljeni u službenom listu Crne Gore. Odbornica koalicije za budućnost Budve Jovana Todorović je nakon sjednice kazala da je nosilac te izborne liste Mladen Mikijelj sa odbornicima izborne liste PES-a dao odabir za predsjednika Skupštine. S tim što to još nije došlo naravno u skupštinsku proceduru, zato što čekamo da kolege iz Demokrata se dogovore čim oni budu dostavili taj predlog, mi ćemo naravno tog kandidata i podržati. Ne možemo naravno ništa bez njih. Vjerujemo da će uskoro oni predložiti kandidata. Mi smo spremni da to ispoštujemo zajedno sa odbornicima liste Evrope Sada. Ona je naglasila da koalicija za budućnost Budve ne bježi od izbora. Svakako ne bježi od izbora, mi smo za izbore i tekako spremni, ali smatramo i opet podvlačimo da bi zbog građana Budve i za građane Budve bilo najkorisnije da se dogovorimo, s obzirom da se nalazimo u jeku turističke sezone, da je grad u potpunom kolapsu i potpunom haosu, vjerujemo da nikome ne trebaju izbori, a ponajmanje građanima, i upravo zbog njih se nadamo da će doći do dogovora. A što se tiče koalicije za budućnost Budve, Budva otvoreni grad, mi smo za izbore spremni i vjerujemo da ćemo poslije svega ovoga ostvariti još bolje rezultate. Apsolutno smo sigurni da ćemo na kraju biti slamka spasa, kazao je nosilac izborne liste Demokrata Đorđe Zenović odgovarajući na pitanja novinara da prokomentariše novinske članke da je on rješenje za Budvu. To je prije svega, mislim, svima jasno i ono što smo u kampanji mi tvrdili, da imamo apsolutno najveći koalicioni potencijal i možda je to upravo razlog za sve ove medijske špekulacije da je naš kandidat prihvatljiv za predsjednika Skupštine, čime bi se naravno na neki način samo produžila, nažalost, agonija, obzirom da na današnji dan mi nemamo niti većinu za koju možemo reći da će konstituisati neku novu vlast, nemamo ni koalicioni sporazum. Ono što je definitivno sigurno, i to je moja koleginica Dragana Kaženegra Stanišić najavila nakon prethodne sjednice, ne uspjela je također, jeste da ćemo mi onoga momenta kada budemo bili u cajtnotu, odnosno kada budemo bili pred kraj isteka roka, ponuditi neku našu platformu. Naravno, to sada nije moment. Evo, mi smo dobili neka nova tumačenja Ministarstva javne uprave, nezvanično još uvijek, da ipak taj rok za formiranje vlasti 17. jul, obzirom da je 17. juna objavljena odluka u službenom listu, tako da i dalje postoji mogućnost za nekim dogovorom. Na pitanje šta može da se desi do 17. avgusta, Zenović je odgovorio da je sve moguće, ali i da je ubjeđen da je sve bolje nego izbori.
Vidite da postoje također neke medijske špekulacije za razgovore sa Demokratskom partijom socijalista od strane određenih izbornih lista. Ja ne bih isključio ni mogućnost dogovora između nekadašnjih koalicijonih partnera, odnosno te jedne liste koje se podijelila na dvije frakcije, Demokratski front, odnosno Za budućnost Budve i liste koje je predvodio Nikola Jovanović. Također postoji neke druge mogućnosti koje su opcije, neko pominje čak i neke manjinske podrške i tako dalje. Ja sam siguran da je sve bolje u ovom momentu nego izbori. Nosilac izborne liste Pokreta Evropa Sad, Nova Budva i Slobodnih građana Predrag Zenović naglasio da su u cilju konstituisanja vlasti bili vrlo voljni i da su imali nekoliko inicijativa, ali u skladu sa principima otvorenog, transparentnog upravljanja gradom u kojem će javno uprava biti u službi građana. Mi smo i dalje vrlo voljni da damo podršku i nekoj možda formi manjinske podrške ovih većih aktera koji očigledno ne mogu između sebe da nađu zajednički jezik. Osim manjinske podrške koje može dati nekom od ovih partija, centra ili građanske orijentacije podršku, pa možda baš upravo toj partiji najjačoj koja je među nama najmanjim konstituentima, dakle govorimo o Demokratskoj Crnoj Gori, gospodinu Đorđu Zenoviću. Osim te varijante u kojoj bi se dala taj vid manjinske podrške, sigurno da postoje modaliteti koji uključuju i ove druge aktere, ali međutim ti predlozi moraju doći od njih. Takvu inicijativu jesmo negdje dobili, ona jeste bila naznačena od strane gospodina Mikelja i liste koju je predvodio, koja je dobila najveći broj glasova i podrške demokratskih građana Budve. I išli smo ka realizaciji tako nečega, međutim, ni za tako nešto nije postojala volja od nekih manjih konstituenata, sad u ovom trenutku više i ne znam o kome je bilo riječ. Zenović izrazio sumnju da bi novi izbori donijeli stabilnost, jer kako je kazao, građani su pokazali načine na koje gledaju i daju svoje povjerenje. Boji se da će se potrošiti vrijeme, resursi i povjerenje i da će se doći opet na isto. Naglasio je da je ovo vrijeme u kojem treba pronaći način da se vlast ipak konstituiše. Moramo postaviti jasne kriterijume kada su u pitanju događaji koji se održavaju u našem gradu, poručila je potpredsjednica opštine Budva Jasna Dokić. Poruke i vrijednosti koje propagira izvođač Desingerica smatramo krajnje neprimjerenim i nedopustivim. Grad Budva je grad koji podržava različitosti, ali neprimjereno ponašanje nikada neće tolerisati i neće dopustiti da se takve poruke plasiraju našoj omladini. Svi smo odgovorni i u obavezi da uradimo koliko god možemo da se suprotstavimo i stanemo na put ovakvim pošastima modernog društva i zato apelujemo na sve ugostitelje da budu savjesni i odgovorni i da se pridruže ovoj inicijativi, saopštila je potpredsjednica opštine Budva Jasna Dokić. A grupa građana Budva u potpunosti je saglasna sa apelom potpredsjednice opštine Budva i apeluje na roditelje i mlade ljude da svi zajedno obratimo pažnju šta se danas propagira mladim ljudima, na kakve koncerte idu i kakav sadržaj im se plasira na internetu. Na svima nama je da uradimo koliko možemo i da se svi zajedno suprotstavimo ovakvim pošastima modernog društva. Naša dužnost je da pratimo koje se to vrijednosti plasiraju našoj djeci, omladini i sugrađanima, zaključuje se u saopštenju predsjednice NVO grupa građana Budva Milice Mitrović. Šumski požar koji je zahvatio zaleđe Budve na nepristupačnom terenu, a koji je prouzrokovao udar groma kod sela Uglješići, pripadnici opštinske službe zaštite i spašavanja već treći dan drže pod kontrolom. Trenutna situacija na teritoriji opštine stabilna i dim koji se vidi i osjeća je nastao uslijed jakog vjetra. Mjesta panici nema, poručuje načelnik službe zaštite i spašavanja Dragan Božović. Vatrogasne ekipe službe zaštite i spašavanja već tri dana u zaleđu Budve kontrolišu vatru koja je izbila na nepristupačnom terenu, a uslijed vjetra od sinoć počela da se rasplamsava. Naše ekipe su već tri dana intervenisale koliko su mogle, znači koliko i to konfiguracija terena i teren dozvoljava. Znači čak smo u jednom momentu bili razvukli liniju 2 km, ali nažalost nema tog vatrogasnog vozila ni te pumpe koja može da izbaci vodu na tu daljinu i pogotovo na visinu, tako da bukvalno su nam vezane ruke što se toga tiče, prije svega zbog konfiguracije terena i zbog nepristupačnosti.
Nakon upućenog zahtjeva Direktoratu za vanredne situacije na terenu su dejstvovale helikopterske jedinice, mada manjim intenzitetom, jer postoje određena ograničenja. Ako ima vjetra, avion ne može da leti, onda ako su dalekovodi blizu, opet ne može da leti, tako da su njegove mogućnosti ograničene, iako je zaista direktor Bešović izašao u susret i poslao avion, nažalost ne može puno da učini da bi ugasio taj požar. Božović pojašnjava da su velike količine dima izazvale uznemirenost kod građana, a poručuje da mjesta panici nema. Što se tiče i turista i naših građana, slobodno možemo reći da je situacija stabilna, da je to daleko i od daleko fizički i od manastira Duljevo i od naselja Kuljače i Bečići i rekli ste i Vrijesno i Tudorović i Blizikuće. Po površini Paštovske gore i planine ima vatre, ali s obzirom da je na smjer vjetra, onda je vjetar nosio dim prema moru, to jest prema pržnu Svetom Stefanu i Bečićima, tako da je to razlog dimu. Večeras, kaže Božović, očekujemo s obzirom da je najavljena bura da će se vatra spuštati ka moru, to jest putu na kojem dežuraju i da će ugasiti požar. Trenutno su tri ekipe dežuraju tamo. Ukoliko krene požar da se spušta, mi smo svi na licu mjesta. Znači cijela jedinica i Petrovac i Pržvić i Budva, svi ćemo biti tamo. Dan, dva, pet dana ako treba, nema da se ide kući. Svi smo kao jedan i vjerujte mi da ćemo učiniti sve da se to lokalizuje što prije. Božović je naglasio da su tokom prethodnog zimskog perioda svi kamioni servisirani, da imaju dovoljan broj vatrogasnih vozila, cisterni, da je dovoljno vatrogasaca koji su kompletno opremljeni. Prije tri mjeseca dobili su kompletne uniforme prvi put odjela za prilaz vatri, disajne aparate, šlemove, rukavice i da su spremno dočekali požarnu sezonu. Poručuje građanima da mogu da budu bezbrižni. Iz Direktorata za zaštitu i spašavanje MUP-a ističu da je trenutna situacija na teritoriji opštine Budva uz već preduzete preventivne radnje stabilna i dim koji se vidi i osjeća je nastao zbog nepovoljne vremenske situacije i jakog vjetra koji tjera dim prema gradu. Požar je pod kontrolom, na licu mjesta su tri posade. Oni apeluju na građane da ne čiste svoja dvorišta tako što će paliti sakupljeno smeće bez nadzora i ističu da je ljudski faktor najčešći uzrok požara i jedini način da se spriječi da naše šume, domovi nestanu u plamenu jeste da se ponašamo odgovorno i ne budemo oni koji će izazvati požar. Nakon što je glavni državni arhitekta nedavno dao saglasnost na izmijenjeno i dopunjeno idejno rješenje turističkog kompleksa na Skoči Djevojci, iz mjesne zajednice Reževići najavljuju nove prijave i sudske postupke. Za njih, kao predstavnike lokalnog stanovništva, izgradnja velikih kapaciteta na pomenutom lokalitetu je neprihvatljiva zbog narušavanja ambijenta, a također sumnjaju da iza projekta stoje brojne nepravilnosti. Članovi mjesne zajednice Reževići već tri godine iskazuju nezadovoljstvo povodom planirane izgradnje velikog turističkog kompleksa na Skoči Djevojci. Aktivnosti su intenzivirali marta 2022. žalili se Upravnom sudu i Specijalnom državnom tužilaštvu, a reagovali i na najnovije obavještenje da je vršilac dužnosti glavnog državnog arhitekte Siniša Minić dao saglasnost na izmijenjeno i dopunjeno idejno rješenje. Predsjednik mjesne zajednice Aleksandar Radović za Polis ističe da izmijenjeni projekat faktički nije ni izmijenjen. Mi smo spremni bili za ovo novo donošenje saglasnosti, međutim samo donošenje saglasnosti ima početnu grešku koju su znali i gospodin Odović i gospodin Minić da priznavanjem svojstva stranke u postupku mjesne zajednice Reževići koje je pred Upravnim sudom dokazano i koje je prethodno ministarstvo usvojilo naše svojstvo stranke. Stoga znamo da mi nismo učestvovali u novom izmijenjenom projektu. Iznoseći kritike na rad vršioca dužnosti glavnog državnog arhitekte i doskorošnjeg resornog ministra Janka Odovića, Radović poručuje da su pripremljene tužbe vezano za novu saglasnost. Ta saglasnost pada u vodu, to je 100%, to ćemo mi dokazati u narednom periodu, nego nije gospodi iz ministarstva bilo dovoljno što se vodi kompletna polemika oko toga,
što sami znaju da nemaju dokumentaciju potrebnu za dobijanje te saglasnosti, nego su eto dan prije nego što će napustiti vladu donijeli takvu neku saglasnost, vjerovatno da bi oprali svoju obavezu prema investitoru. A kako je obaveza riječ, to ćemo vjerovatno u narednom periodu i saznati. Predsjednik mjesne zajednice Režević kazao je da kiparski investitor kompanija KDP Promotion and Investments Limited planira da izgradi ne hotel, već stambenu zgradu koja bi prema njegovim riječima narušila ambijentalnu cjelinu. Ističe da mještani podržavaju gradnju hotelskih kapaciteta i investicije, ali u skladu sa zakonom, te da će nastaviti svoju borbu. Novi medijski zakoni stupaju na snagu 1. januara naredne godine, pola godine nakon što su usvojeni. Novi zakoni donose niz benefita za lokalne javne emitere, kazala je za Polis državna sekretarka Ministarstva kulture i medija Dragana Kažanegra Stanišić. Set medijskih zakona potrebnih za zatvaranje poglavlja 23 i 24 usvojen je nedavno, a donosi niz prednosti koje se odnose na lokalne javne emitere, kazala je državna sekretarka za kulturu i medije Dragana Kažanegra Stanišić. Konkretno kada govorimo o lokalnim javnim emiterima, mogu reći da zakon recimo o audiovizuelnim medijskim uslugama donosi brojne benefite u smislu funkcionisanja lokalnih javnih emitera, odnosno neke spoljašne opterećenosti prilikom njihovog funkcionisanja. Značajan benefit je način finansiranja lokalnih javnih emitera od strane lokalnih samouprava. Dakle, utvrđena je minimalna skala po kojoj se finansiraju lokalni javni emiteri, što do sada nije bio slučaj, već su lokalne samouprave same određivale budžete i ovaj način na koji će finansirati lokalnog javnog emitera. Novine su i u izboru savjeta i uredništva, kazala je Stanišić. Njegovi članovi od sada više neće biti samo predstavnici lokalnih organa upravljanja, već će biti predstavnici građana. Osim toga, predstavnici iz dijela NVO sektora također više neće biti moguće da budu predstavnici iz nekih, recimo, nevladinih organizacija koje su totalno neaktivne, iz kojih smo imali predstavnike koji su samo tome služili, a to je u smislu vršenja političkog uticaja nad lokalnim javnim emiterom. Onda kada je lokalni javni emiter osnažen budžetom, koliko toliko osnažen u odnosu na prethodni period, on će plasirati kvalitetniji, istinitiji program, imati veći opseg tema od javnog, odnosno od značaja po društvo. A osim toga, ovim načinom formiranja savjeta vršit će se, postojaće manji, znatno manji uticaj i kontrola samog javnog emitera. Još jedna važna razlika jeste, recimo, da prilikom odabira uredništva, odnosno urednika lokalnog javnog emitera, moraće biti konsultovani zaposleni novinari, znači moraće postojati određeni konsenzus. Kada je govor mržnje u pitanju, novi zakon predviđa da će sada sudski spor moći da pokrene oštećena strana, a ne kao do sada samo tužilac na osnovu svoje procjene. Već će oštećena stranka moći pokrenuti sudski postupak u kojeme će moći da potraži svoja prava u odnosu na onaj dio koji je prekršen ili koji je ugrožen, a najviše se to odnosi na prostor govora mržnje, plasiranja neistinih, netačnih informacija i tako dalje. Također, ne mogu više biti u odnosu na fond za pluralizam, također moram istaći da su ta izdavanja za fond uvećana sa 0,09 na 0,20. Da bi se koristila sredstva iz tvog fonda, emiteri moraju biti upisani u registar. Da bi bili upisani u registar, oni ne smiju biti u određenom periodu od 6 mjeseci, osnivač ne smije protiv njega, on ne smije biti osuđen za djela u odnosu na govor mržnje. Novi medijski zakoni stupaju na snagu 1. januara naredne godine. Književni program 38. festivala Grad teatar nastavljen je sinoć na Trgu pjesnika gostovanjem književnice Barbi Marković. Istovremeno u Petrovcu je muzičkim vatrometom festivalskog orkestra i hora Virtuozi pod rukovodstvom dirigenta Bojana Suđića i sa specijalnim gostima Nevenom Božović i Dušanom Svilarom nastavljen muzički program festivala.
Moderator večeri bio pjesnik, književni kritičar, eseista i izdavač Gojko Božović. On je kazao da je Marković u književnost ušla romanom Izlaženje. I taj roman je bio jedan neskriveni, dinamični dijalog sa Bernhardom. U dodiru, u dijalogu sa Bernhardom nastajala je priča o jednom alternativnom, avangardnom Beogradu u komplikovanim istorijskim i društvenim okolnostima. Jedna priča o klabingu usred jedne društvene stvarnosti koja je imala i neke sasvim preteće tonove. Pa onda je Barbie Marković nastavila taj dijalog, ali ne toliko sa Bernhardom koliko sa nekim drugim izazovima. I jedan od tih izazova jeste pitanje grada. I u njenom sljedećem romanu Superherojke, koji je delimično pisan na nemačkom, a delimično preveden na nemački, taj roman Superherojke jeste bio zapravo jedan dijalog sa gradom i to sa onim što je vidljivo na telu grada. Marković je objasnila da je priča sa Bernhardom nastala sticajem životnih okolnosti. Priča sa Bernhardom je nekako, imam nekoliko različitih odgovora na to pitanje. Jedan od odgovora je taj da sam 2000 otprilike prve godine u okviru studija germanistike otišla da čuvam decu u Frankfurtu i žena kod koje sam radila je radila je doktorat na Bernhardu i cela njena biblioteka je bila puna svih izdanja, svih knjiga i dok sam tako brisala prašinu sa tih njenih knjiga, zainteresovala sam se za Bernharda i ona je rekla da je to jako teško da se čita i da ja to možda i ne mogu, utoliko više sam se još zainteresovala i tu sam u stvari shvatila da je Bernhard možda najlakša stvar koja može da se čita na nemačkom, jer on ima doduše relativno kompleksnu sintaksu, ali kad to jednom shvatiš kako funkcioniše, toliko se ponavlja da je dovoljno nekoliko puta samo pogledati u rečnik i u principu je to. I mnogo lakše je da se čita od Kafke, na primjer, koga često preporučuju kao najjednostavniju uvodnu lektiru. Tokom muzičkog vatrometa u Petrovcu ređale su se dobro poznate kompozicije Karla Orfa, Gioacchina Rossinija, Georgea Bizeta, Vittoria Montija, Artura Marquesa i Stevana Hristića, ali i čuvene pjesme O sole mio, Bella ciao, Besame mucio, pjesmo moja, Zajdi zajdi, Još ne sviće rujna zora, Pukni zoro, Marš na Drinu i mnoge druge. Pred sam kraj programa muzičari su dobili stajaće ovacije i pozive da su više navrata vrate na binu i izvedu kompozicije na bis. Festivalski hor Virtuozi čine najbolje odabrani profesionalni pjevači iz Beograda i Novog Sada, dok je Suđić svakako najistaknutije dirigentsko ime u muzici današnjice na ovim prostorima. Već više od jedne decenije umjetnički direktor muzičke produkcije RTS-a, šef dirigent renomiranih ansambala, simfonijskog orkestra RTS-a i hora RTS-a, a umjetnički direktor Bemusa. Muzički program 38. festivala Grad Teatar biće nastavljen već sutra večer na sceni između crkava, koncertom poznatog violiniste Dmitrija Sinkovskog i virtuoza, a gost će biti flautista Ljubiša Jovanović. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore igraće danas sa Grčkom u drugom kolu A grupe olimpijskog turnira u Parizu. Nakon poraza u prvom kolu od reprezentacije Hrvatske, crnogorski vaterpolisti okrenuli su se večerašnjem meču, odnosno duelu sa Grčkom koji je na programu od 19 sati i 30 minuta. Mislim da Grčka nije nimalo, da kažem, lakši protivnik nego Hrvatska. Oni imaju svoje kvalitete, za razliku od Hrvatske koji su eto onako dominantni tom nekom fizikom i snagom. Grci imaju i takve igrače, imaju igrače koji jako dobro plivaju, imaju neke par igrača koji su vrhunska klasa, koji su virtuozi, koji sve vide, sve mogu. Tako da mislim da je stvarno Grčka jedan jako, jako dobar protivnik, dok isto tako mislim da ćemo ih sigurno dobro pripremiti, da ćemo se koncentrisati da što više umanjimo te njihove kvalitete koje imaju i da mislim da možemo da tražimo šansu tom nekom dobrom igrom i da možda na kraju izvojamo pobjedu. U
Utakmica sa Hrvatskom poslužit će da se ukaže na greške koje su se dešavale u prvom kolu, da se u nastavku turnira ne bi ponavljale, istakao je mladi crnogorski reprezentativac Dušan Matković i dodao da će meč sa Grcima biti izuzetno težak. Očekuje nas utakmica protiv reprezentacije Grčke, jedna izuzetna reprezentacija. Da ćemo sve od sebe da ih što bolje izanaliziramo i da pripremimo tu utakmicu na pravi način i ja sam ubjeđen da ako budemo pravi, ako se budemo držali potpuno dogovora, da imamo čemu da se nadamo. U ostalim mečevima grupe rivali će biti Hrvatska i Italija, odnosno Sjedinjene Američke Države i Rumunija. I sutra će biti pretežno sunčano, temperatura vazduha do 38 stepeni. Iznad većeg dijela Evrope u srijedu će biti sunčano, kiša i pljuskovi očekuju se na istoku i ponegdje na jugozapadu kontinenta. Najhladnije bit će na sjeveru Irske, temperatura oko 15 stepeni. Najtoplije na jugu Španije, temperatura i iznad 40 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu sunčano i toplo, maksimalna temperatura od 28 do 38 stepeni. U Crnoj Gori u srijedu sunčano i toplo, na jugu i tropski toplo, samo se na sjeveru ujutro očekuje hladno i maglovito vrijeme. Duvat će pojačan sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura od 8 do 16, na jugu do 25 stepeni, maksimalna dnevna od 28 do 32, na jugu do 37 stepeni. Vjetar prije podne uglavnom sjeveroistočni 8 do 18, ponigdje do 22, na krajnjem jugoistoku mjestimično udare 30 do 40, zatim od sredine dana sjeverozapadnju jačanju 12 do 24, na udare 30 do 45 uz obalu i zapadni i jugozapadni 4 do 16, na udare ponegdje do 30 čvorova. Uveče vjetar ponovo sjeveroistočni 10 do 20, na udare 30 do 45 čvorova, tokom jutra će oslabiti. More 2 do 3, mjestimično 4, vidljivost 20 km. Na sjeveru sunčano, vjetar promjenjivog smjera, slab do umjeren, još tokom jutra ili prije podneva ponegdje pojačan sjeveroistočni. Minimalna temperatura od 8 do 16, maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena. U Budvi sutra sunčano, duvat će slab jugozapadni vjetar. Minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 29 stepeni. Pogledajmo još jednom teme dana. Sjednica novog saziva Skupštine opštine Budva, koje je zakazalo Ministarstvo javne uprave sa jednom tačkom dnevnog reda izbor predsjednika Skupštine opštine Budva, nije održana jer Skupštinskoj službi u predviđenom roku nije predat ni jedan predlog za izbor predsjednika Skupštine. Šumski požar koji je zahvatio zaleđe Budve na nepristupačnom terenu, a koji je prouzrokovao udar groma kod sela Uglješići, pripadnici opštinske službe zaštite i spašavanja već treći dan drže pod kontrolom. Nakon što je glavni državni arhitekta nedavno dao saglasnost na izmijenjeno i dopunjeno idejno rješenje turističkog kompleksa na Skoči Djevojci, iz mjesne zajednice Reževići najavljuju nove prijave i sudske postupke. Sjutra pretežno sunčano, vjetar promjenjivog smjera, slab do umjeren. Najviša dnevna temperatura vazduha do 38 stepeni. Bio ovo još jedan Polis. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.